Po tradiciji, takmičarska sezona na takozvanim malim terenima u Pirotu zaokružena je revijalnom utakmicom u kojoj su se sastali prvaci okružne i gradske lige Pirota, Gnjilani Ponor. Domaćin susreta bio je fudbalski klub Ponor, a revijalna utakmica odigrana je na terenu fudbalskog kluba Zvezda u Blatu. Predsednici dva saveza, Miroslav Ilić i Nenad Đorđević, uručili su priznanje i pehare najuspešnijim ekipama i pojedincima za prošlu sezonu. Kod pionira je to ekipa Balkanskog iz Dimitrovgrada, a kod kadeta Lužnica iz Babušnice. Kod omladinaca u jednoj grupi titula je pripala ekipi Pobede iz Držine, a u drugoj grupi Zvezda iz Blata. U seniorskoj konkurenciji najbolji strelac okružne lige je Nikola Stanojev iz fudbalskog kluba Željuša, a najbolji strelac gradske lige Nenad Stavrić iz Ponora. Najvredniji pehar namenjen prvaku okružne lige dobili su fudbaleri Gnjilana, a pehar namenjen prvaku gradske lige fudbaleri Ponora. Tom prilikom Lilić i Đorđević poželili su fudbalskom klubu Gnjilan da dostojno reprezentuje pirotski fudbal u zoni istok, a fudbalskom klubu Ponor da posle velikog uspeha u prošloj sezoni budu i uspešni debitanti u okružnoj ligi. I pored velike vrućine u revijalnoj utakmici, gledaoci su mogli da vide dobar fudbal. Tek da se zna ko je stariji, Gnjilan je pobedio sa 2:1. Golove za pobedničku ekipu postigli su Radenković i Nešić, dok je jedini gol za Ponor postigao najbolji strelac gradske lige u prošloj sezoni, Stavrić.